velika je čast biti domaćin jedno ovakvo natjecanje koje je jedno od najjačih za mene evropsko u bilo kojoj kategoriji. Ovo je naše prvo takmičenje u ovoj generaciji i to upravo na evropsko kao domaćin. Tako da bio je veliki predizvik, ali neiskustvo naših djevojaka je dao rezultat. Znači to je jedna trenutno u ovom momentu jedna realna slika za ono kako mi kako igramo. A cure su bile presretne jer će nastupati pred svojom publikom, zadovoljni. Ja mislim da su dali maksimum, ali mislim kao i svaki trener da mogu da daju još više.